Današnji sastanak predstavnika novog vlasnika robne kuće Boska i njenih uposlenika mogao bi značiti i kraj agonije u kojoj se našlo ovo trgovinsko poduzeće. Naime, sindikalisti smatraju da je postignuto dobro kompromisno rješenje. Skoro 3,5 sata iza zatvorenih vrata trajao je sastanak novog vlasnika robne kuće Boska konzorcijuma Delta Zextra sa predstavnicima sindikalne organizacije radnika. Podsjećamo da je novi vlasnik ranije ponudio isplatu plata, toplog obroka, povezivanje radnog staža kao isplatu otpremnine u iznosu od 70% zakonom utvrđene obaveze. Ovih 70% bilo je sporno za radnike, pa je danas, kako rekoše u sindikatu, napravljen kompromis sa novim vlasnikom. Radnicima će se isplatiti sva potraživanja po osnovu primanja radnika, znači plate, topli obrok, regres, za 2006. i 2007. godinu u 100%-nom iznosu, znači osnovni dug bez kamata. Ostala primanja radnika iz 2008. i 2009. godine isplatit će se u iznosu od 90%, od 80%. Oni radnici koji pristanu na ovu ponudu ostaju bez posla, a uz to odustaju od tužbe protiv novog vlasnika. Odluka o prestanku radnog odnosa po osnovu tehnološkog viška i proglašenje tehnološkog viška svaki radnik će dobiti, a radnici će potpisivati sporazum o odustanku od sudskih tužbi koje već postoje nakon isplate otpremnina. Radnici, njih 235, nisu primili 25 plata, nije im uplaćen topli obrok kao i doprinos za socijalno i penziono, a novi vlasnik se između ostalog obavezao i na povezivanje radnog staža. Konzorcijum Delta Zextra kupio je 58% većinskog paketa akcija Boske za 3 miliona eura, a obavezao se na investicije u istom iznosu izmirenje svih obaveza koje prelaze 13 miliona maraka.